Lijep pozdrav, poštovani gledaoci, vrijeme je za još jedno sedmično izdanje emisije Hronika krajiških gradova. Iz ovo sedmičnog sadržaja izdvajamo. Jedan od najznačajnijih istorijskih objekata grada Prijedora jeste kuća porodice Stojanović. U ovoj kući nalaze se istorijsko-umjetničke izložbe koje prate život Stojanovića, koji su ostavili neizbrisiv trag u istoriji ovog grada. Najpoznatiji član prijedorske porodice Stojanović je Mladen. Kao heroj Drugog svjetskog rata ušao je u legendu ne samo Krajine, već i cijelog područja bivše Jugoslavije. Dokazi Mladenovog života i rada vjerno se čuvaju u njegovoj porodičnoj kući koja je izgrađena 1864. godine. U prizemlju kuće stalna je istorijsko-dokumentaciona postavka koja prati životni put svih članova ove porodice. Sve ono što je vezano za školovanje djece, za kulturne aktivnosti, saradnju sa raznim kulturnim društvima samih starijih Stojanovića, njihovom radu na crkveno-školskoj autonomiji, zatim školovanju djece u Prijedoru i kasnije prelazak u Tuzlansku gimnaziju. Pratimo neki mladalački put Sretena i Mladena Stojanovića kao najistaknutiji predstavnika porodice. Naravno, spominjamo i ostale članove, pošto su oni nezaobilazni, kao što znamo, mnogobrojna porodica Stojanović je brojala 9 potomaka, od kojih su svi završili više škole i fakultete, samim tim nezaobilni su u tumačenju kulturne istorije grada Prijedora. Na spratu kuće nalazi se izložba umjetničkih radova Mladenovog brata Sretena Stojanovića. Iako ih je ovdje 80 u vlasništvu muzeja Kozare je i oko 300 neizloženih radova ovog poznatog vajara. I eto, imamo tu čast da to čuvamo, ali čast je prije svega obaveza, pa ako se prema tome ne odnosimo kao prema obavezi, neće nam biti dobro. Trudit ćemo se da to proširujemo i da pokažemo prije svega okruženju ono što imamo, ono što je najvrijednije, a to je prije svega kulturno bogatstvo, jer od toga sve počinje i na tome se završava. Pored izložbi u kući Stojanovića, Muzej Kozare u svojim prostorijama ima i stalnu etnološku izložbu naroda ovog kraja. Ona je postavljena 2002. godine. U planu je njena izmjena. Prvenstveno zbog neke nove opreme, vitrina u kojima bi ti eksponati bili smješteni, zbog same kompozicije i zbog promjene na kraju krajeva koja uvijek rezultira nečim novim, kreativnim i sl. Svoje stalne postavke Prijedorski muzej uskoro će obogatiti i arheološko-istorijskom izložbom. U njoj će svoje mjesto naći i eksponati koji su otkriveni tokom arheoloških istraživanja proteklih godina u Zecovima kod Prijedora. U sklopu akcije Zaštitimo djecu u saobraćaju, policijski službenici Policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Prijedor su u osnovnoj školi Desanka Maksimović održali predavanje učenicima prvih razreda o saobraćaju i saobraćajnim propisima. Najmlađim učesnicima u saobraćaju ukazano je na značaj bezbjednosti djece u saobraćaju te na koje načine sami mogu doprinijeti bezbjednosti prilikom učestvovanja u saobraćaju. Ove godine Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno Centar javne bezbjednosti Prijedor, realizuju kampanju Zaštitimo djecu u saobraćaju. Kampanja se realizuje u više etapa i sa više akcija. Jedna od akcija je predavanje djeci o bezbjednom ponašanju u saobraćaju i o bezbjednijim putevima kojim se dolazi do škole. To se posebno odnosi na najmlađe grupe đaka, odnosno za naše prvačiće i grupe od 1. do 4. razreda. Danas smo u osnovnoj školi Desanka Maksimović u Prijedoru, gdje policajci iz Centra javne bezbjednosti Prijedor drže predavanje i edukaciju i obrazovanje djece za bezbjedno učešće u saobraćaju. Osnovni cilj predavanja je vid preventive zaštite djece u saobraćaju. U toku predavanja policijski službenici su se osvrnuli na ulogu roditelja u ovom procesu, a kasnije i nastavnika iz razloga što roditelji ličnim primjerom pokazuju djeci ponašanje u saobraćaju koji ostavlja trag u dječjoj svijesti i oni kasnije oponašaju te postupke. Ovo je nastavak dugogodišnje saradnje između Ministarstva unutrašnjih poslova Republike, odnosno Centra javne bezbjednosti Prijedor i naše škole. Ove godine se provodi akcija Zaštitimo djecu u saobraćaju. Ova akcija je
posebno značajna za djecu koja prvi put ove godine kreću u školu, odnosno za naše đake, prvake, a također je i korisna i za učenike starijeg uzrasta, s obzirom da naši učenici su učesnici u saobraćaju prilikom dolaska, odnosno u školu i povratka iz škole kući. Na pješačkom prijelazu se treba gledati lijevo i desno i trebaš ići gdje su zebre, a ne smiješ ni trčati, nego polako hoditi. A na semafor kad je zeleno, onda može čovjek proći ako ima zeleni čovjek, ako crveni moraš stati. Kad se ide u školu, kad prelaziš ulicu, uvijek moraš ići preko pješačkog i kada je zeleno za pješake, uvijek morate pogledati lijevo desno. Osnovcima je skrenuta pažnja na to da se ulica prelazi uvijek na mjestima gdje je obilježen pješački prijelaz, a najmlađoj populaciji date su i upute kako se trebaju ponašati u saobraćaju kako bi zajedničkim aktivnostima podigli nivo bezbjednosti djece u saobraćaju. Na lokalitetu Zecovi kod Prijedora počela su geoarheološka istraživanja koja sprovode stručnjaci Univerziteta u Kembridžu, Muzej Kozara u Prijedoru i Republički zavod za zaštitu kulturno-istorijskog i prirodnog nasljeđa Republike Srpske. Pokušavaju da objasne uopšte nastanak Sanske doline i vezanost ove doline sa lokalitetom Zecovi. U trenutnim arheološkim istraživanjima, osim dosadašnjih institucija, učestvuju i arheolozi iz Slovenije. Ovaj put akcenat istraživanja je na bušotinama tokova rijeke Sane. To će upotpuniti arheološku priču o gradini Zecovi. Arheolog Muzeja Kozare Milenko Radivojac dodaje da je ovaj kraj veoma bogat arheologijom. Ove godine se bavimo geoarheologijom, to nam je primorno. Ovdje je slovenačka ekipa arheološka koja buši ove tokove, pokušavamo, tražimo tokove rijeke Sane, tražimo kulturne slojeve do koje dubine idu, tako da bi upotpunili onu arheološku priču o gradini Zecovi koja nam još nedostaje. Radivojac kaže da su se arheolozi iz Kembridža fokusirali na geoarheologiju. Po prvim pretpostavkama u nekim donjim slojevima ima i elemenata neolitske kulture. Ovim bušotinama pokušavaju da pronađu organske uzorke kojima će potvrditi starost korita i vegetaciju tog vremena. Mi smo do sada imali sistematska arheološka istraživanja na Zecovima negdje još 56. kad je dr. Alojz Benjac potvrdio da se radi o najstarijoj kulturi, to je takozvana vučedolska, koja seže negdje oko 2000 godina prije nove ere. Ono što je najbitnije da smo mi prošlogodišnjom kampanjom otkrili 2-3 nova lokaliteta, odnosno 2-3 nove kuće koje su postojale na Zecovima i Topića brdu i hemijskom analizom C14 koja je veoma skupa i obavljena na Univerzitetu u Kembridžu. Potvrđeno je da je kuća na 2,5 metra dubine stara otprilike oko 2200 godina, znači potvrđuje ono Benčevu teoriju, a da su mlađi elementi negde otprilike oko 360 godina prije nove ere, što znači pripada nekom mlađem željeznom dobu. Ovaj put je tom analizom i potvrđeno da identičan rezultat imamo na Topića brdu, znači radi se o dvije velike gradine u dolini rijeke Sane i vjerojatno koje su pripadali jednom plemenu zajedničkom. Početak zajedničkih istraživanja Kembridža i Muzeja Kozare iz Prijedora počela su tokom 2011. i 2012. godine. Arheolozi očekuju da će dalja istraživanja potvrditi saznanja da je život ovdje trajao sa prekidima gotovo 3000 godina. U Prijedoru postoje dvije javne kuhinje, jedna u gradu, a druga u Ljubiji, gdje sigurne obroke ovih kuhinja koristi preko 100 korisnika. Riječ je o korisnicima koji su u jako teškoj materijalnoj situaciji. Humanitarna organizacija Hljeb života početkom septembra 2013. godine u Prijedoru u mjesnoj zajednici Donja Ljubija otvorili su još jednu javnu kuhinju. Poznato je da je u 2011. godini počeo rad prve javne kuhinje u Prijedoru, gdje Hljeb života već duže vrijeme kontaktira sa socijalno najugroženijim kategorijama stanovništva na ovom području. Danko Malešević, izvršni direktor humanitarne organizacije Hljeb života, u čijim prostorijama u Prijedoru posljednjih nekoliko godina radi javna kuhinja, kaže da se broj korisnika u ove dvije javne kuhinje povećao, te da po sigurne obroke svakog radnog dana i vikendom dolazi 110 korisnika. U Prijedoru 80 i u Ljubiji 30. Što se tiče
područja. Možda mi imamo u Ljubiji jedno mjesto gdje se dijeli hrana, imamo u Prijedoru. U Ljubiji je nekako najteža situacija, tu imamo 35 korisnika i tu ima prostora naravno za proširenje. Mi trenutno kuhamo oko 110 obroka, skuhamo i za više osoba, tako da neki ljudi uzmi više hrane nekog datom. Tako da uvijek nastavimo da skuhamo i više hrane nego što imamo korisnika. Imamo jedan dio korisnika koji naravno nosimo na teren, koji nisu mogućnosti da dođu, razvozimo ovdje hranu. Najveći dio tih korisnika nalazi se u starom voćnjaku, izbjegličkom naselju Stari voćnjak. Potreba za ovakvim projektom je već odavno prepoznata. Malešević ističe da su potrebe daleko veće. Većina onih koji dolaze bore se za goli život u iščekivanju jednog obroka u javnoj kuhinji, a za drugi kako se snađu. Rad javnih kuhinja u Prijedoru finansira se posredstvom britanske organizacije Misija bez granica sa sjedištem u Mostaru, potom Agencije lokalne demokratije iz Prijedora te projekta Hljeb života pod nazivom Žene na selu, dok Gradska uprava Prijedor finansira obroke u dane vikenda te troškove režija. Kantonalno tužilaštvo u Bihaću podiglo je optužnicu protiv Muhameda Budimlića iz Cazina zbog ubistva advokatice Jasmine Koričić u Bihaću. Budimlić je u februaru ove godine podmetnuo eksplozivnu napravu na ulazna vrata poslovnog objekta Jasmine Koričić. Od zadobijenih rana Koričićeva je podlegla na licu mjesta. Policija je ranije saopštila da je motiv ubistva advokatice Jasmine Koričić to što je Muhamed Budimlić izgubio određena prava u brakorazvodnoj parnici. Njegovu suprugu zastupala je advokatica Koričić. Nakon višemjesečne detaljne istrage, kantonalno tužilaštvo Bihaća optužilo je 63-godišnjeg Budimlića za ubistvo. Naime, kao što je široj javnosti od ranije poznato, riječ je o ubistvu advokata Jasmine Koričić koje se desilo u mjesecu februaru ove godine u Bihaću. Pored ovog krivičnog djela, ovom optužnicom se optuženom Budimliću stavljaju na teret i krivična djela nedozvoljeno držanje oružja ili eksplozivnih tvari, kao i krivično djelo izazivanje opće opasnosti. Kantonalni sud u Bihaću je u cijelosti potvrdio ovu optužnicu, a optuženi se i dalje nalazi. Jasmina Koričić ubijena je 13. februara. Ubrzo je DNK analizom tragova sa mjesta zločina utvrđen identitet napadača. Pretresena je i kuća Muhameda Budimlića u zaseoku Podgradine u opštini Cazin. Međutim, Budimlić je dan nakon ubistva otišao u Austriju. Uhapšen je na graničnom prelazu Izačić u martu ove godine. Okružni sud u Banja Luci oslobodio je Zikriju Krkića optužbe za ubistvo Almira Redžića i Muharema Balića, povratnike u Trnopolje kod Prijedora, koji su rafalima iz automatske puške ubijeni na Bajram prošle godine. Optužnica je Krkića teretila da je 28. jula prošle godine pola časa prije ponoći u ugostiteljskom objektu San u Trnopolju ubio Balića i Redžića iz Prijedora u koje je ispalio više od 10 metaka iz automatske puške. Tužilaštvo nije uspjelo da dokaže da je Krkić kriv za djelo koje mu je stavljeno na teret za dvostruko ubistvo, kako kažu, zbog nedostatka dokaza i nepotpunog istražnog postupka. Krkić je po drugoj tački optužnice proglašen krivim za neovlašteno posjedovanje oružja koje je kod njega pronađeno. Za ovu optužnicu izrečena mu je kazna zatvora u trajanju od 10 mjeseci, ali je taj period već proveo u pritvoru i on je pušten na slobodu. Jasminka Jovišević, advokat Krkića, kaže da je očekivala ovakav ishod. Mi smo to isticali u toku cijelog ovog postupka. Naravno, sud je procijenio dokaze i jednih i drugih. Na tužiocu je da dokaže optužnicu. Mi smo tvrdili da to nije tako i sad s tim dijelom presude oslobađajućim smo zadovoljni. Podsjećamo, optužnica je teretila Krkića za dvostruko ubistvo koje se dogodilo na Bajram prošle godine u julu mjesecu u kafani San u mjestu Trnopolje. Tijela ubijenih pronašao je vlasnik kafića Irfan Redžić, koji je čuo pucnjavu. Krkić je u Trnopolju poznat po tome što je dovođen u vezu sa vehabijskim pokretom. U pozorištu Prijedor premijerno je izvedena predstava polaznika ljetne škole glume pod nazivom U pozorište.
Ljetnu školu glume sa 18 polaznika od 12 do 25 godina vodio je glumac pozorišta Prijedor Dejan Batoz, koji nije krio oduševljenje dobro odigranom kolažnom predstavom. Stvar je u tome što jako je teško naći dramski tekst, dramski predložak teksta za uzrast od 12 do 25 godina, razumijete, a da su svi podjednako zastupljeni. Nakon odigrane premijere ja mogu reći da sam prezadovoljan, jer djeca su stvarno pokazala zavidan talenat i vjerujte mi da sam prijatno iznenađen. Svojom interpretacijom poeme Skendera Kulenovića Stojanka majka Knežopoljka, koju je izvela Marija Ćurčija, učenica srednje muzičke škole, odsjeka solo pjevanje, kod gledalaca izmamila i suze i najburniji aplauz. Marija kaže da je to jako teška priča i da joj je upravo bio cilj izazvati takvu reakciju kod publike. Ja sam prezadovoljna. Ja sam se hvalila neko večer da sam konačno pronašla sebe, da sam vjerovatno spoznala profesiju s kojom bi se mogla baviti u budućnosti, tako da sam definitivno srećan čovjek. Direktor pozorišta Prijedor Zoran Baroš kazao je da je sinoćnom predstavom završen prvi dio rada s novom generacijom ljetne škole. Mi smo zaista zadovoljni onim što su mladi ljudi pokazali večera sa daskama pozorišta Prijedor, ali naravno očekujemo da je to samo njihov početak ljubavi ka pozorištu, njihov početak ljubavi ka ovoj kući i da će oni biti i naši glumci, i naši reditelji, i naša vjerna pozorišna publika dugi niz godina. Mladi glumci dodaju da su svi bili i više nego dobri, što su pokazali aplauzi publike. Predstava U pozorište posvećena je nedavno preminulom glumcu pozorišta Prijedor Radenku Bilbiji, koji je radio s prethodnim generacijama ljetne škole glume. U nastavku hronike krajiških gradova još pogledajte. U Prijedoru je i s radom počela PAUK služba. Nakon 6 godina pauze, PAUK je krenuo u akciju protiv nesavjesnih vozača kojima je draže da vozilo parkiraju na trotoarima umjesto na parking mjestima. I napokon dočekali, poslije dugogodišnje pauze, na Prijedorske ulice je izašao popularni PAUK i već prvog dana imao pune ruke posla. Rad PAUK-a nadgledaju i saobraćajni policajci da bi spriječili neugodne situacije. Sekretar Automoto društva Prijedor Mirko Brkić rekao je da je prvog dana rada do podneva PAUK već intervenisao 3 puta na užem području grada. Brkić ističe da se nepropisno parkirana auta premještaju po nalogu ovlaštenih lica policije ili komunalne policije. Pre 6 mjeseci intenzivno se radilo na tom vozilu da se osposobi da može da opet obavlja funkciju premještanja vozila koja su nepropisno parkirana. Radi se o zastavi Turbo Zeta. Nakon, tih nekoliko mjeseci uspjeli smo je dovesti opet u upotrebno stanje uz prilično dosta velike troškove. Prema njegovim riječima, Automoto društvo Prijedor vršit će usluge premještanja nepropisno parkiranih vozila na području grada Prijedora i opštine Kozarska Dubica. Brkić dodaje da se očekuje i saglasnost iz opština Kostajnica i Novi Grad, gdje je još potrebno pronaći odgovarajući prostor na koji će se premještati nepropisno parkirana vozila. Upozorenje stiže i vozačima koji oko zgrada u kojima stanuju nemaju dovoljno mjesta za parking. Čak i oni, ako ostave auto na nepropisnom mjestu i ako tu žive, mogli bi da sa vlastitog prozora gledaju kako im PAUK odvozi auto. Ukoliko PAUK započne podizanje nepropisno parkiranog vozila, a vozač se pojavi, za 30 konvertibilnih maraka može dobiti svoje vozilo nazad. Cijena ležarine vozila je 10 maraka po danu. Vozač kojem PAUK pokupi vozilo na udaljenosti do 2 km od Automoto društva Prijedor plaćat će 40 konvertibilnih maraka. Od 2 do 10 km 60, a na udaljenosti većoj od 10 km morat će izdvojiti 90 konvertibilnih maraka. U Prijedorskoj gradskoj upravi održana je preskonferencija povodom početka 43. književnih susreta na Kozari.
Oni se održavaju u srcu planine Kozare, gdje je Skender Kulenović prvi put pročitao svoju poemu Stojanka, majka Knežopoljka. Po riječima Ljeljane Babić, načelnice u gradskoj upravi, septembar mjesec od ove godine biće mjesec književnih susreta na Kozari. I moram reći da obogaćujemo program književnih susreta na Kozari, da ove godine smo proširili, palež je tradicionalan, ali smo proširili onim što želimo da postignemo, a to je da mladi učestvuju na književnim susretima na Kozari. Od ove godine je još jedna novina gdje se školuju mladi kadrovi za književne susrete, gdje se objavio konkurs za najbolje koji će svoje radove pročitati na centralnoj manifestaciji ovih susreta. Naravno, centralna manifestacija je otvaranje književnih susreta u pozorištu Prijedor. Prije toga imamo izložbu likovne kolonije, ovogodišnje 11. likovne kolonije Sreten Stojanović. Imamo veče laureata koje ove godine će biti održano u galeriji. Veče laureate će voditi pjesnik, znači pjesnik sa pjesnikom. I ono što je novo, ovogodišnji književni susreti su posvećeni Branku Ćopiću. Znači Ćopiću Kozara biće naslov akademije koja će biti održana u pozorištu. Jedna od posljednjih manifestacija vezanih za književne susrete na Kozari je pozorišna predstava koju će izvesti jedan od beogradskih poznatih glumaca, što će biti iznenađenje za sve koji će ovih dana obilježiti septembar mjesec, mjesec književnih susreta na Kozari. Slijede minute rezervisane za naše sponzore. Želite li izvesti automobile, namještaj, pakete ili ostalu robu? EMC Cargo. Saznajte zašto smo vodeći u oblasti izvoza. Za vas ćemo izvesti robu u BiH, Hrvatsku, Srbiju i zemlje regiona. Osim prijevoza, nudimo i skladištenje i pakovanje. Ovo može biti vaš stan. ERG Sanski most ideju pretvara u stvarnost. Uz sva potrebna odobrenja počela je izgradnja stambeno-poslovnog objekta ERG u Sanskom mostu, u naselju 17. Viteške brigade, na jednoj od najljepših lokacija Sanskog mosta. Stanovi od 45, 60 i 80 kvadrata, sa parking garažama u suterenskom dijelu objekta i savremenim sistemom grijanja za svaki stan zasebno na pelet, neodoljiva je prilika za vas. Sad je vaše vrijeme. ERG. Najnovija studija pokazuje da žene u prosjeku provedu 6 godina života u kuhinji. I sad to nije svejedno. Kuhinje Deumić nude beskrajnu eleganciju, jedinstven stil i vrhunski kvalitet. Moderan tehnološki proces izrade uz najkvalitetnije materijale garantuje zadovoljstvo najzahtjevnijih domaćica. Za naše kupce biramo samo najbolje i zato smo dodatno proširili naš asortiman ponude. Spavaće sobe, garniture, dječje sobe, plakare, kompletan namještaj za vaš dom. Vaše zadovoljstvo naš je imperativ. Deumić. Na Gradskoj otoci u Bihaću otvoren je 13. po redu Međunarodni ekološki sajam Ekobis 2015. Ovogodišnji sajam posvećen je održivom razvoju u ruralnim područjima. Na 13. Međunarodnom ekološkom sajmu u Bihaću učestvuje oko 250 izlagača iz 9 zemalja. Oni će tokom 4 dana trajanja manifestacije predstaviti svoje proizvode i usluge na 10.000 kvadratnih metara. Ovo je sajam ekologije, ali i ekoturizma i ekološke industrije. Regija partner ovogodišnjeg Ekobisa je Karlovačka županija. Učestvuju i privredne komore Hrvatske, Srbije i Slovenije. Značaj sajma je i u tome što povezuje naša susjedna područja, izjavio je premijer Unsko-Sanskog kantona Izudin Saračević. Mi ćemo do kraja godine pristupiti novim povezivanjima, a to znači da ćemo pristupiti otvaranju malograničnog prelaza na prostoru Tržačkih Raštela u općini Cazin i sa druge strane na prostoru Rakovice, županija Karlovačka. To su ti novi mostovi čemu teže, čemu streme svi ovi ljudi sa prostora Unsko-Sanskog kantona, kompletna populacija od preko 300.000 ljudi i oni su svojim interesom, evo i danas pokazali da mogu, da znaju, da hoće, da umiju i samo je potreban jedan mali poticaj da to učine. Sajam je otvoren do 13. septembra, a cijena ulaznice za posjetioce je 1 marka.
Unazad 13 godina sajam Ekobisa organizuje Privredna komora Unsko-Sanskog kantona. Generalni pokrovitelj prvi put je vlada Unsko-Sanskog kantona, a pomogli su ga i grad Bihać, Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine, Obrtnička komora kao i Federalno ministarstvo poljoprivrede. Generalni medijski pokrovitelj je BHT1 uz podršku televizije 101, radio televizije Unsko-Sanskog kantona, Radija Bihać i Radija Bosanska Krupa. Poštovani gledaoci, ovo bi bilo sve za ovo sedmično izdanje Hronike krajiških gradova. Novo druženje svakako zakazujemo za 7 dana u isto vrijeme i na istom mjestu. Do gledanja.